Dobro veče. Dobrodošli u BDC Vijesti. Završetak najfrekventnije saobraćajnice u Brčkom 30. maja. Pojačane mjere na suzbijanju prosjačenja u Brčko distriktu. Mladi Brčak Haris Salkić osvojio nagradu za osnivanje kompanije koja će se baviti proizvodnjom robotskih ruku. Srednjobosanski kanton dobio novu vladu. Prijevremeni izbori u Španiji zakazani za 28. april. Međunarodni dan djece oboljele od raka obilježava se širom svijeta 15. februara. S ciljem edukacije šire javnosti i povećanjem nivoa svijesti društvene zajednice o problematici raka kod djece, poboljšanjem uslova liječenja, rehabilitacije i socijalizacije oboljele i izliječene djece, kao i pružanje moralne i materijalne pomoći djeci i njihovim porodicama. U Brčko distriktu u dječjoj dobi najčešći su tumori bubrega i tumori neuroblastomi. To su tumori u dječjem dobu koji su najčešći, ali koji se na neki način relativno lako mogu prepoznati, to majke mogu da prepoznaju kada prate ove dijete kako se razvijaju, onda prate i u grudni koš, i ekstremitete, i glavu, i stomak. Treba znači tu, u toj situaciji, prije svega gledati stomak kako izgleda, kako se razvija, da se ne pojavi kakva asimetrija ili kakva oteklina. Obično se pojavi oteklina u stomaku na jednoj strani, znači na jednoj polovini, i onda se stomak malo dođe do izbočenja i do nekakve asimetrije. Tako da se to relativno lako može prepoznati i to su obično dosta veliki tumori, tako da se može primijetiti. To samo to što bih mogao da kažem, da majke obrate malo pažnju i da kažem da čim primijeti bilo šta inače kod djeteta, ako ne ide kako treba ili u rastu, u razvoju, u hodanju ili u ponašanju, u kognitivnom razvoju djeteta, treba na vrijeme se javiti pedijatru i pedijatar će to onda obrađivati, otkriti i upućivati dalje. Radovi na bulevaru Mira, gdje se radi na proširenju jedne od najfrekventnijih saobraćajnica u Brčkom, koja je počela u oktobru prošle godine, odvija se predviđenom dinamikom i ukoliko vremenske prilike dozvole, mogli bi biti završeni u predviđenom roku, to jest 30. maja 2019. godine. Ovim projektom Brčko distrikt će dobiti još 500 metara bulevara sa dvije kolovozne i šest saobraćajnih traka sa parking prostorima, novu fekalnu i oborinsku kanalizaciju na ovom potezu. Po osnovu našeg zahtjeva danas su nam bile kolege iz Željeznica Republike Srpske iz Doboja i rješavali smo problem izgradnje spoja od dijela ulice Svetog Save, koji od sadašnje raskrsnice, semaforizane raskrsnice kod Kuglane, će preko ranžirnog kolosijeka koji je u vlasništvu Željeznica Republike Srpske spojiti se sa ulicom Svetog Save prema Srpskoj varoši. Taj sastanak je završen i mi smo dobili potrebne podatke koji će dovesti da već u narednih 7 dana krenemo sa realizacijom i tog dijela ovog projekta. Realizacijom važećeg regulacijonog plana bez izgradnje tog dijela saobraćajnice, mjesna zajednica Srpska Varoš bi došla u jednu saobraćajnu blokadu, ističe Peštić. Pošto se izgradnjom novog bulevara, saobraćaj iz te mjesne zajednice bi se odvijao po režimu desno-desno, znači nema skretanja za Bijeljinu, a već sada ćemo imati na raskrsnici Kuglana semaforizanu raskrsnicu koja će dozvoljavati, znači, ljudima iz ulice Svetog Save da ulicom Muzunovića idu prema pravcu Bijeljine. Završetkom ovih radova stvorit će se uslovi za početak ugradnje ivičnjaka, na čemu će raditi tri ekipe, kako bi ovaj posao bio obavljen u što kraćem roku. Pojačane represivne mjere na suzbijanju prosjačenja na ulicama najavila je policija Brčko distrikta Bosne i Hercegovine, sprovodeći ih u saradnji sa tužilaštvom Brčko distrikta Bosne i Hercegovine, Centrom za socijalni rad i nevladinim organizacijama. Na ove aktivnosti policija se odlučila jer su analize ukazale na svojevrsnu profesionalizaciju prosjačenja.
Kada je u pitanju rad policije, mi prije svega preduzimamo preventivne mjere i radnje, ali u ovom slučaju ćemo ići pristupiti pojačanim radnjama koje će imati za cilj i sankcionisanje svih onih lica koja čini prosjačenje, odnosno koja navode na prosjačenje posebno maloljetnike, djecu, duševno bolesna lica ili lica zaostalog duševnog razvoja. Upućen je i apel građanima da ne daju novac. Primjetno je da danas na ulicama grada nema prosjaka. Pa ono što je policija u proteklom periodu radila, dakle u 2017. godini mi smo imali 74 slučaja sankcionisanja, odnosno prekršaja kada su u pitanju prosjaci, odnosno prosjačenje. U 2018. godini taj broj iznosi 86 slučajeva i u svim slučajevima su podnošeni zahtjevi za pokretanje prekršajnog postupka Osnovnom sudu Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine. Zakonom o javnom redu i miru Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine propisano je da će lice koje prosjači na javnom mjestu biti kažnjeno novčanom kaznom u iznosu od 100 do 500 konvertibilnih maraka, a lice koje navodi na prosjačenje, maloljetno duševno ili tjelesno bolesno lice i lice zaostalog duševnog i fizičkog razvoja kaznom od 500 do 1000 konvertibilnih maraka. Četiri mjeseca nakon opštih izbora Srednjobosanski kanton dobio je novu vladu koja će u predstojećem mandatu činiti SDA i koalicija stranaka okupljenih oko HDZ-a Bosne i Hercegovine. U novoj vladi SDA ima poziciju premijera i tri ministarska mjesta, dok je HDZ BiH dobio pet ministarskih pozicija. Za ministra privrede imenovan je Nisvet Hrnjić iz SDA, za ministra prostornog uređenja, građenja, zaštite okoliša, povratka i stambenih poslova Amir Šećibović, dok je za ministra poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva ponovno imenovan Salkan Merđanić. Iz HDZ-a BiH za ministra zdravstva i socijalne politike imenovan je Anton Matić, Bojan Domić je ministar obrazovanja, nauke, kulture i sporta, Felix Vidović ministar unutrašnjih poslova, Zoran Marković ministar pravosuđa, a Mirjana Plavčić imenovana je za ministricu financija. Iz stranaka koje čine vladajuću koaliciju danas je poručeno da će nova vlada biti vlada svih građana, te da će nastaviti kontinuitet uspješnog djelovanja. Iz opozicionih stranaka u Skupštini Srednjebosanskog kantona danas su se mogle čuti tvrdnje da je vladajuća koalicija sklopljena na bazi dogovora o raspodjeli pozicija, te da se ništa nije moglo saznati o budućim aktivnostima vlade. I u nastavku domaće aktuelnosti. Konstituirajuća sjednica novog saziva Doma parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine sazvana je zvanično za srijedu 20. februara. U najavljenom dnevnom redu je i prijedlog budžeta Federacije Bosne i Hercegovine za 2019. godinu. Predviđeno je da novo izabrani delegati prethodno polože zakletvu za naredni četverogodišnji mandat, a da potom bude izabrano novo rukovodstvo Doma. Budžet kao i prateći akt zakona o novom izvršenju predložene su po hitnom postupku, kao i dopuna zakona o budžetima. Jedna od najavljenih tačaka dnevnog reda je izbor delegata u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Predložene su i odluke o davanju saglasnosti za financijske ovogodišnje planove Federalnih zavoda za zapošljavanje, za penzijsko i invalidsko osiguranje, Zavoda zdravstvenog osiguranja i reosiguranja te Federalnog fonda solidarnosti. Muriz Memić, otac Dženana Memića, mladića koji je stradao prije 3 godine pod još nerazjašnjenim okolnostima u Sarajevu, danas je tužilaštvu Bosne i Hercegovine dao izjavu u vezi sa slučajem, odnosno, kako je rekao, o tadašnjoj glavnoj tužiteljici Sarajevskog kantonalnog tužilaštva Dalidi Burzić. Tvrdi da mu je Burzić kazala da je njegov sin tada ubijen i da je demonstrirala na koji način, te da je izjava svjedokinje Alise Mutap sakrivena. Inače, Burzić na jučerašnjoj sjednici Visokog sudskog i tužilačkog vijeća imenovana je za sutkinju suda Bosne i Hercegovine. Narodni poslanik Republike Srpske Draško Stanivuković kazao je danas u Banjoj Luci da postoji velika mogućnost da radi sopstvene sigurnosti u narednom periodu napusti Bosnu i Hercegovinu. Razlog je lična sigurnost koja je ugrožena, rekao je Stanivuković. On je objavio novi audio snimak iz policijske uprave Banja Luka na svom Facebook profilu, a danas je kazao kako će objaviti još jedan snimak ukoliko Ministarstvo unutrašnjih poslova RS-a ne otkrije ime inspektora koji
koji je prijetio Ivanu Begiću na saslušanju 12. februara. Kako je dalje kazao, od 4 do 5 inspektora bilo je u prostorijama gdje je Begić saslušan, a jedan od njih je Miloš Bandić. Te podatke mu Peresa nije htio dostaviti. On je kazao i kako nema ništa protiv toga da policija radi pretres u njegovoj kući, ali uz prisustvo medija. Poslanik PDP-a narednih dana kazao je da neće biti dostupan za medije i javnost. Od ponedjeljka ljekari i stomatolozi u Unsko-sanskom kantonu ponovo kreću u generalni štrajk. Odlučeno je to na sjednici pravnog odbora strukovnog sindikata ljekara i doktora stomatologije u ovom kantonu. Ljekari traže da se ispoštuju sve odredbe kolektivnog ugovora, što znači povećanje boda koje su vlasti obećale još u novembru. Međutim, kako to nije ispoštovano, ljekari će, poštujući minimum radnih obaveza, od ponedjeljka stupiti u generalni štrajk. Plate po novom kolektivnom ugovoru nisu isplaćivane ljekarima u Domu zdravlja Bihać, kantonalnoj bolnici Bihać te općoj bolnici Sanski most. Radna grupa Ujedinjenih naroda za prisilne nestanke održala je u Sarajevu sastanak na kojem je razgovarano o više od 760 slučajeva nestanaka osoba iz 37 zemalja svijeta. Nestale osobe su između ostalog iz Ruande, Sudana, Vijetnama, Saudijske Arabije, Bangladeša i tako dalje. A zbog sigurnosti članova porodice nestalih osoba detalji o slučajevima se ne iznose u javnost. Predstavnici UN-ove radne grupe sastali su se i sa zvaničnicima naše zemlje, sa kojima su razgovarali o pitanjima nestalih osoba. Posjetili su i memorialni centar u Potočarima, gdje su odali počast žrtvama. Predsjedavajući radne grupe Bernard Duhajme izrazio je zabrinutost zbog politizacije problema nestalih u našoj zemlji. Dodao je da je to pitanje otvorena rana i da se može zaliječiti samo kroz iskrenost i depolitizaciju. Pozvao je i vlasti u Bosni i Hercegovini i međunarodnu zajednicu da radi na odgovornijem djelovanju, jer su, kako je kazao, istina i pravda preduslov za mir. Javna kuhinja kao usluga na području Brčkog distrikta aktuelna je od 2005. godine uz drugačiju politiku poslovanja od entiteta. Svake godine u distriktu se sprovodi tender za usluge javne kuhinje, najčešće sa drugim ponuđačem. Kako u prethodnim godinama, tako i u 2019. sproveden je tender i javna kuhinja djeluje u svom redovnom procesu od 1.1.2019. do 31.12.2019. izjavila je šefica pododjeljenja za socijalni rad Brčko distrikta. Naime, na korištenju se nalazi 180 korisnika usluge, organizovana prehrana, i odmah da kažem da organizovana prehrana je u stvari dio prava pomoći njege u kući po zakonu o socijalnoj zaštiti, znači isključivo što se tiče tih 180 korisnika su korisnici uvedeni u pravo organizovane prehrane pomoći njege u kući. Na godišnjem nivou svih prethodnih godina, pa i za 2019. godinu, izdvojeno je 300.000 konvertibilnih maraka. Ali u svakom slučaju vlada Brčkog distrikta, odnosno skupština, nam obezbijedi ta budžetska sredstva i nisu nikada upitna. Nećemo trošiti riječi na razloge zbog kojih je javna kuhinja neophodna. Restoran koji je prošao na tenderu obezbjeđuje svakodnevno topli obrok, s tim da 103 korisnika javne kuhinje dolaze na lice mjesta da preuzmu hranu, a za ostale korisnike hrana se dostavlja. Na održanom takmičenju u poslovnim idejama Sarajevo Business Forum Startup Challenge u predstavljanju svojih poslovnih ideja najviše uspjeha imao je mladi Brčak Hari Salkić, student Mašinskog fakulteta u Sarajevu. Njegova ideja o osnivanju HAS Robotics, kompanije koja će se baviti proizvodnjom robotskih ruku, u svrhu edukacije dobila je potpunu podršku i osvojila nagradu od 10.000 konvertibilnih maraka. U Bosni i Hercegovini ima odličnih mladih ljudi koji su spremni ostati u svojoj državi kako bi pokazali svoje umijeće, a Haris je ideju za ovaj projekat dobio učešćem na Brčko Biznis Forumu, na kojem je prezentovao jedan stari projekat i uvidio da postoji potencijal za proizvod ovog tipa. Svrha ove robotske ruke je to da se ona koristi u edukaciji, to jest u osnovnim školama, srednjim tehničkim školama, tehničkim fakultetima, ali i raznim drugim organizacijama koje se bave promocijom znanja putem naprednih tehnologija. Na ideju sam došao tako što sam ranije radio na sličnim projektima
i učestvovao sam na prezentacijama za robotskih ruku za djecu i vidio sam da je njihova zainteresovanost velika za tim, a da nemaju adekvatnu opremu da se bavi robotikom. Tako sam došao na ideju da osmislim ovaj proizvod kako bi i djeca više mogla da uče o robotici i da se robotika uopšteno popularizuje u našoj državi. Naravno, imamo planu još drugih projekata, ali za sad planiramo da završimo potpuni razvoj ovog proizvoda i da ga pustimo u prodaju. I znači, planiramo osnovati d.o.o. i početi raditi, baviti se ovim poslom. Robotska ruka je namijenjena djeci u obrazovnim institucijama, ali bit će puštena i u slobodnu prodaju, tako da svi ljubitelji robotike moći će putem interneta izvršiti kupovinu, kazao je Haris Salkić. Španski premijer Pedro Sanchez zakazao je opšte izbore za 28. april, prenosi Euronews. Sanchez je raspisao prijevremene izbore nakon što je parlament u srijedu odbacio njegov prijedlog budžeta. Španski ministar financija Maria Jesus Montero branila je u parlamentu predloženi budžet za ovu godinu, ali je on odbijen. Manjinska Sanchezova vlada, koja ima 84 od 350 zastupnika, poručila je neslužbeno u ponedjeljak da će premijer raspisati prijevremene izbore za 14. april ili 28. april, padne li njen budžet. Prijedlog budžeta srušile su katalonske stranke koje su podršku uvjetovale dijalogom s vladom o samoopredjeljenju Katalonije i prestanku represije protiv katalonskih zvaničnika optuženih za pobunu protiv Španije. I u nastavku svjetske aktuelnosti. Američki kongres usvojio je kompromisni prijedlog o graničnoj sigurnosti uz pomoć kojeg će se izbjeći nova djelimična blokada rada američke vlade, ali predsjednik Donald Trump planira da uvede vanredno stanje, navodi AP. Vanrednim stanjem Trump može da zaobiđe kongresmene kako bi se domogao novca za izgradnju zida na američkoj granici s Meksikom. Bijela kuća je saopćila da će Trump potpisati sporazum kojim će se omogućiti djelimični nastavak rada federalne vlade, dodajući da će poduzeti i druge mjere, uključujući proglašavanje vanrednog stanja. Navodi se da je cilj tih mjera osigurati nacionalnu sigurnost i zaustaviti humanitarnu krizu na granici. Američki državni sekretar Mike Pompeo i šefica vanjske politike Evropske unije Federica Mogherini održali su sastanak u Briselu posle kritika iz američke administracije na račun Evropske unije zbog njenog odnosa prema Iranu. Pompeo i Mogherini su imali radni doručak, a agencije prenose da se očekivalo da će atmosfera tokom susreta biti napeta. Mogherini se u smiješak rukovala s Pompeom i odbila da dogovori na pitanja o njegovom govoru na skupu u Varšavi o Iranu. Mogherini nije prisustvovala sastanku u Varšavi, a Francuska i Njemačka nisu poslale predstavnike na ministarskom nivou. Indija je odlučila da izoluje Pakistan od međunarodne zajednice nakon eksplozije u državi Džamu i Kašmir, u koju je poginulo 44 vojnika, izjavio je indijski ministar financija Arun Jetli, prenosi Reuters. Prema njegovim riječima, Indija najprije namjerava da ukine režim najvećih povlastica u trgovini sa Pakistanom. Indijski premijer Narendra Modi ranije je obećao da će odlučno odgovoriti Pakistanu, koji se dovodi u vezu s terorističkim napadom. On je istaknuo da neće dozvoliti susjednoj zemlji da destabilizuje situaciju. Napad na vojni konvoj dogodio se u četvrtak 14. februara. Bombaš samoubica je automobilom u kome se nalazio eksploziv udario u autobus koji je prevozio vojnike. Odgovornost za napad preuzela je teroristička organizacija Džejš-el-Muhamed iz Kašmira. Ambasador Francuske u Italiji, koji je opozvan poslije serije kritika koji su italijanski političari izrekli na račun Francuske, vratit će se u Rim, saopšteno iz Ministarstva za europske poslove u Parizu. Pariz je povukao svog ambasadora iz Rima 7. februara, što se desilo prvi put od Drugog svjetskog rata. Iz vlade je ranije saopšteno da je opoziv bio izazvan neosnovanim napadima zamjenika italijanskog premijera Luigija Di Maia i Matteo Salvini, koji su trajali mjesecima, a naročito sastankom Di Maia sa demonstrantima francuskog pokreta Žuti prsluci.
Toliko u BDC vijestima. Hvala vam za pažnju.